Nakon pobjede u četvrtfinalu Kupa Fudbalskog saveza područja Zrenjanin nad ekipom Kumanačkog 2. oktobra, Fudbalski klub Jedinstvo iz Novog Bečeja slavio je i u polufinalu ovog kupa, koje je zbog radova na terenu stadionu u Novom Bečeju održano u Novom Miloševu. Dovoljen je bio jedan gol da Jedinstvo savlada svog protivnika, omladinski fudbalski klub Kikinda iz Kikinde, i plasira se u finale kupa. Trener Jedinstva Strahinja Vasković je zahvalio se prijateljima iz Fudbalskog kluba Vojvodina na ustupanju terena i čestitao svojim igračima na pobedi. Falilo je malo zalaganja, falilo je malo bolje igre, umor sigurno da jeste, slabo treniramo, ali eto, iz utakmica u subotu pa u sredu pa opet sad smo igrali u subotu i sad opet nas ova čekala utakmica u sredu, dobro je da dok pobeđujemo. U finalu kupa probat ćemo da osvojimo taj pehar, da imamo motiv neki za slavlje, da dignemo atmosferu i da nastavimo dalje, da idemo dokle možemo da... Naravno da nam je cilj da igramo sa što kvalitetnim ekipama, jer nas sada očekuju ekipe iz višeg ranga, pa sad ćemo videti kako je pravo merilo naše ekipe. U finalu Kupa Fudbalskog saveza područja Zrenjanin, Jedinstvo će se sastati sa pobednikom drugog polufinala sa ekipom Radničkog iz Zrenjanina. Susret će se održati 10. aprila.